Budžet za 2013. godinu je na nivou nekde oko 1.565.000.000 dinara. Mislim da je realno projektovan, da smo krajnje precizno analizirali tekuću godinu što se tiče ostvarenja budžeta i na bazi tog ostvarenja planirali upravo ovakav budžet kakav predlažemo odbornicima. Često se nekad u budžeti prave da prihode prilagodite rashodima, ali ja mislim da takav pristup nije ispravan. Mi smo precizirali prihode, a onda na rashodnoj strani se potrudili da što je moguće više izađemo u susret budžetskim potrebama, ali tamo gde smo morali da smanjujemo da bi bili u budžet, i to smo činili. Mislim da budžet obezbeđuje pre svega normalno funkcionisanje svih gradskih ustanova, da funkcionišu i škole i predškolska ustanova i ustanove kulture. Pored toga obezbedili smo novac i za izgradnju nekih objekata, povećali smo budžet Direkcije za izgradnju opštine Pirot u odnosu na prošlu i pretprošlu godinu. Ostvarili smo i neke obećanja o dupliranju budžeta za poljoprivredu iz godine u godinu, dakle 2011. je budžet za poljoprivredu bio 12,5 miliona, 2012. 25, 2013. će biti 50 miliona dinara. Nastavili smo sa podrškom socijalnih davanja i za nezaposlene majke, za prvo dete, za lokalni plan akcije za decu, za treće dete u porodici, za besplatni prevoz starih lica 65 godina sa sela, za studente, za sportiste, za medije. Dakle, mislim da ovaj budžet bio precizno izbalansiran, nadam se da će ga odbornici velikom većinom glasova usvojiti, jer budžet jeste osnova normalnog funkcionisanja lokalne samouprave i njenih institucija u tekućoj godini.